Da vanredne situacije ne poznaju granice pokazalo je iskustvo sa poplavama iz 2014. godine. S obzirom da je opština Šid, tačnije selo Jamena, pretrpela te godine štete od ove elementarne nepogode, bilo je logično da bude deo projekta prekogranične saradnje pod nazivom Odgovor na vanredne situacije sada, u koji su pored nas bile uključene još tri opštine, i to Sremska Mitrovica kao partner, Brčko distrikt i opština Brod iz Republike Bosne i Hercegovine. Projekat je realizovan tokom 2017. i 2018. godine. Opština Šid je imala jako dobru saradnju sa opštinama iz regiona na jednom projektu koji se zove Odgovor na vanredne situacije sada. O kakvom projektu je zapravo reč? Reč je o projektu Odgovor na vanredne situacije sada koji je odobren u okviru programa prekogranične saradnje, a pre svega reč je o otklanjanju posljedica od poplava koje su zadesile ovo područje 2014. godine. Koja je bila vrednost ovog projekta? Ukupna vrednost projekta sa srpske strane bila je oko pola miliona evra, 555.000 evra, s tim što je opština Šid dobila oko 400 i nešto hiljada evra iz tog projekta. To naravno nije stiglo kao novac u našu opštinu, nego u vidu opreme. Tako je, da. Mi smo između ostalog dobili izuzetno vrednu opremu. Pre svega dobili smo dva terenska vozila, dobili smo utovarivač sa rovokopačem, dobili smo čamac sa motorom i veoma vrednu opremu za jedinice civilne zaštite. Koliko dugo je trajao ovaj projekat i kakvi su bili utisci ljudi koji su u njemu radili i učestvovali? Projekat je trajao ukupno 18 mjeseci. Na projektu se intenzivno radilo. Između ostalog formirana je i međuopštinska radna grupa, takozvani MORG, u kojoj su učestvovali predstavnici svih eminentnih preduzeća i institucija koje su zadužene za otklanjanje posljedica od poplava. To je radna grupa koja je intenzivno sarađivala nekoliko mjeseci, kako sa srpske, tako i sa bosanske strane. I plod, odnosno rezultat te saradnje je i jedan akcioni plan koji je donet za reagovanje u vanrednim situacijama. Kakvi su bili utisci naših predstavnika posle sastanaka? Utisci su bili veoma pozitivni. Znači, predstavnici naših partnera iz Bosne i Hercegovine su kao i mi sami pokazali veliko interesovanje da realizujemo ovaj projekat, zato što je to zapravo bio jedan zajednički interes koji je na jednom višem nivou. Prosto na prirodu ne možemo uticati, tako da je interes svih nas bio da intenzivno sarađujemo i da donesemo jedan dokument koji ćemo u budućem periodu svi koristiti. U okviru ovog projekta došlo je i do susreta predsjednika opština. Tako je, da. Sa naše strane, naša opština je učestvovala na ovom projektu, ali isto tako i grad Sremska Mitrovica, a sa bosanske strane to je bio Brčko distrikt i opština Brod. Hvala vam na razgovoru.